24-godišnja Milijana Malešević stradala je sinoć u eksploziji u jednom lokalu u Maćinom Brdu kod Prnjavora. Eksplozivnu napravu aktivirao njen nevenčani suprug, 42-godišnji Dalibor Gavrić, koji je zadobio teške povrede obje ruke i obje noge, kao i grudnog koša, potvrđeno je u Banjalučkom okružnom tužilaštvu. Prevezen je u Univerzitetsko-klinički centar Banja Luka i smješten u jedinicu za intenzivne njege. Nesreća se dogodila sinoć oko 21 čas.